Danas je obilježena 32. godišnjica od osnivanja Željezarskog bataljona 1. zeničke brigade i 303. viteške brigade. Na spomen obilježju ispred direkcije ArcelorMittal Zenica brojne delegacije položile su cvijeće i odale počaste svim koji su dali svoje živote za odbranu domovine Bosne i Hercegovine. Iza nas nalaze se ploče sa 396 poginulih boraca Željezare Zenica. Željezarski bataljon je formiran 13. maja 1992. godine i nakon toga vrlo kratko u maju, znači iste godine, je formiran u sastavu 1. zeničke brigade. Željezarski bataljon je pored gubitka od 396 šehida i poginulih boraca imao 1100 ranjenih boraca, od čega je 692 trajnih vojnih invalida. Smatram da je ono što mi možemo živi u ovom trenutku, nakon 32 godine, da na ovakav način sjetimo se i obilježimo ovaj datum, jer se radi, znači, o ljudima koji su svojom odbranom, koju su ljudi stali na odbranu ove Bosne i Hercegovine i ostavili onako kako trenutno sad imamo. Naš zadatak je da očuvamo te tekovine i da nastavimo njihovim putem i da sačuvamo našu Bosnu i Hercegovinu, bar za one ljude koji Bosnu i Hercegovinu smatraju svojom jedinom domovinom. Današnje obilježavanje zajednički su organizovali Komisija za obilježavanje značajnih datuma, događaja i ličnosti grada Zenice i Jedinstvena organizacija boraca Unije veterana grada Zenice. Kroz taj ratni put prošlo je oko 8000 boraca, a njih 396 dalo je živote za državu Bosnu i Hercegovinu. 303. viteška brigada dobila je kolektivno priznanje Zlatni Ljiljan i to je jedina brigada u 17. krajišku brigadu u državi Bosni i Hercegovini koja je dobila takvo priznanje. To nam govori kakva je to brigada bila i kakvi su borci bili u toj brigadi. Danas, 32 godine poslije, mi se prisjećamo svih onih koji su dali život u odbrambeno-oslobodilačkom ratu za državu Bosnu i Hercegovini, prisjećamo se njihove žrtve i evo sa ovog mjesta poručujemo da nikad nećemo zaboraviti taj njihov ratni put i da nikad nećemo zaboraviti ono što su oni dali za našu državu Bosnu i Hercegovini. Koordinaciono tijelo za borbu protiv nasilja nad ženama i djecom Zeničko-Dobojskog kantona je nakon nedavnog proširenja i imenovanja članova i članica iz medijskih kuća počelo sa radom. Prvi im je zadatak izrada programa mjera prevencije nasilja na području kantona, a prvi radni sastanak održali su krajem sedmice. Razgovaralo se tom prilikom i o ovlaštenjima i nadležnostima koordinacionog tijela za borbu protiv nasilja nad ženama i djecom Zeničko-Dobojskog kantona, ali i potrebi edukacije skupštinskih zastupnika i zastupnica o ovoj važnoj temi, te eventualnom održavanju tematskih u kvartalnim periodima održavanih sjednica kantonalne skupštine na kojima će se raspravljati o dinamici primjene i poštivanja odredaba iz programa mjera prevencije nasilja na području Zeničko-Dobojskog kantona. Stupio je na snagu Zakon o izmjenama i dopunama Zakona o socijalnoj zaštiti, zaštiti civilnih žrtava rata i zaštiti porodice sa djecom. Predmetnim izmjenama propisano je novo pravo, dodatak za djecu i mlade sa invaliditetom. Predmetno pravo mogu ostvariti djeca ili mladi sa utvrđenim procentom invalidnosti od 60% do 100%, dok se nalaze na redovnom školovanju, a najduže do navršene 27. godine života, ako im je nalozom nadležne ustanove utvrđena nesposobnost za rad i privređivanje uz ispunjavanje sljedećih uslova: da imaju prijavljeno prebivalište na području kantona, da je nalazom, ocjenom i mišljenjem Instituta za medicinsko vještačenje zdravstvenog stanja utvrđen procenat tjelesnog oštećenja u visini od 60 do 100%, da ne koriste pravo na dječji dodatak po osnovu Zakona o materijalnoj podršci porodicama s djecom u Federaciji BiH, da je nalazom, ocjenom i mišljenjem Instituta za medicinsko vještačenje
praćenje zdravstvenog stanja, utvrđena nesposobnost za samostalan rad i privređivanje. Postupak za ostvarivanje prava pokreće se po zahtjevu stranke, a isti se može preuzeti u prostorijama Centra za socijalni rad Zenica. Navedena dokumentacija ne može biti starija od 6 mjeseci od dana podnošenja zahtjeva. Visina naknade iznosi 7% od prosječne plate u Zeničko-dobojskom kantonu. Udruženje žena Stijene iz Klopča danas su održala edukativnu radionicu Klopčanke biraju, koja je organizovana u saradnji sa organizacijom Žene za žene International, a podržan je i finansiran od organizacije NED u sklopu projekta Akademija demokratije za mlade žene. Suočavamo se sa izazovima niske izlaznosti na izborima, posebno među ženama i mladima, dok istovremeno bilježimo veliki broj slučajeva manipulacije izbornih prevara u Bosni i Hercegovini. Stoga je ključ podizati svijest, posebno među ženama, o njihovoj ključnoj ulozi u političkom procesu. Upravo zbog toga smo odlučile implementirati projekat u našoj lokalnoj zajednici u Klopču, jer vjerujemo u važnost osnaživanja žena, posebno u ruralnim područjima, te promicanje njihove veće zastupljenosti u političkim krugovima, kazale su koordinatorice ovog projekta. Glavni cilj ovog projekta jeste podizanje svijesti kod žena o izbornom procesu, važnosti izbornog procesa te potrebi njihovog učešća u političkom odlučivanju, i želim iskoristiti ovu priliku da se zahvalim Udruženju Žene za žene International za njihovu neizmjernu podršku mentorsku i financijsku koja je omogućila realizaciju ovog projekta. Pozivam sve žene da se aktivno uključe izborni proces i ovim putem ohrabrujem da se prijave za političku poziciju i da poboljšamo budućnost zajednici. U okviru današnje radionice gradski vijećnik Seferin Hrustić, koji je ujedno i član Komisije za ravnopravnost spolova, održao je predavanje o značaju i važnosti uloge žene u izbornom procesu. Član Komisije za ravnopravnost spolova 2020-2022. i s tim u vezi sam pozvao danas da održim jedan edukativni govor vezano za ravnopravnost spolova i na ovom projektu vrlo važnom danas i značajan u današnje vrijeme, koje održavaju, i zahvalio bi se i Geniti i Fondaciji Žene za žene što su održali jedan ovakav pojam i projekat koji se zove Uloga žene u izbornom procesu. Iz Udruženja žena Stijene pozdravile su današnju aktivnost te pozvale sve žene da se bore za svoja prava kako bi se njihov glas čuo u političkim krugovima, a sve u cilju bolje budućnosti za sve. Ovom prilikom želim da pružim ovim mladima podršku da realizuju danas svoj program na pitanju realizacije i slabog odzeva žena. Molila bi sve žene, posebno žene iz svoje mjesne zajednice, da se odazovu na glasanje, jer žene mogu puno, žene su hrabre, žene su odgovorne i treba da se dokažu u političkom i ovom rukovodstvu da mi možemo puno jače i bolje. U sklopu pratećeg programa 23. festivala Bosansko-hercegovačke drame Zenica 2024 namijenjenoj najmlađoj publici, ansambl predstave Ježeva kućica gostovaće u osnovnim školama na području Zenice. Izvedbe su na repertoaru od 20. do 23. maja i to u 4 škole. Osnovna škola Hasan Kikić Tetovo, osnovna škola Aleksa Šantić Perin Han, osnovna škola Alija Nametak Pehare i osnovna škola Enver Čolaković Janjiće. Predstava Ježeva kućica nastala je prema knjizi Branka Ćopića u režiji Miroljuba Mijatovića i u koprodukciji Bosanskog narodnog pozorišta Zenica sa Kulturno-sportskim centrom Kakanj i Kulturno-sportskim centrom Zavidovići. Premijerna je izvedena u decembru 2019. godine i od tada je omiljena od najmlađih, ali i onih starijih posjetilaca Bosanskog narodnog pozorišta Zenica. Zenica je ovog vikenda centar regiona kada je riječ o ragbiju za djecu. Ragbi klub Čelik domaćin je 6. dječjeg ragbi festivala, na kojem nastupa više od 450 dječaka i djevojčica iz 6 zemalja okruženja. Mladi ragbijaši nastupaju u U6, U8, U10, U12, U14, U16 i U18 uzrasnim kategorijama. Apsolutno, Zenica je grad sporta. Čestitam ragbi klubu Čelik na organizaciji. Danas je prisutno iz 6 zemalja preko 450 učesnika. Od srca čestitam, želim svima ovdje da se ugodno osjećaju, da ponesu lijepe uspomene iz grada Zenice. I evo,
tu smo, lijep dan, lijepo druženje i ovako treba u ovakvom gradu svaki dan da ima nešto. Među brojnim gostima na ovom turniru je potpredsjednik Evropske ragbi federacije. I think that it's veoma važan događaj ne samo za grad i državu, već za ragbi, sport i region, jer je, pokazuje da mladi igrači mogu igrati zajedno i pokazati najveće vrijednosti sporta. Lijepo vrijeme i veliki broj učesnika izmamili su osmijeh na lice ljudi iz kluba domaćina i organizatora. Ovo je već šesti put da mi to organizujemo i ekipa koja ovo radi već dosta uhodan, jedan tim ljudi koji to radi na jedan dugoročni model. Danas smo počastovani time što smo upravo zato što je već šesti put se organizuje, imamo visoku delegaciju iz Evropske krovne kuće ragbija koja je došla da vidi kako mi to radimo. Na marginama ovog samog turnira koji je ove godine prvi put traje dva dana, za razliku od osaka je trajao jedan, imali smo sinoć jedan stručni sastanak gdje smo razgovarali o stanju ragbija i sporta u regiji i dobili uvjeravanje od strane naše krovne kuće da ćemo Zenica u skorijem periodu postati regionalni centar za edukaciju i za razvoj ragbija na prostoru Balkana. Prije početka takmičarskog dijela turnira odigrane su dvije revijalne utakmice u touch ragbiju za učenike osnovnih škola. Za Sport Info, Nedžad Glibo.